Dvije decenije poslije rata, Mujo Hrustanović je izbjeglica. Nema kuću, ni stan, ni automobil, ni posao, ni perspektivu. Ostala mu je samo zemlja, u kojoj traži komade uglja. I tu je moje... Sve, od čega preživljavam, od čega preživljavam. Ovo mi je najvažnije, dečko. Jer imaš i zimi nekad, i ljeti uvijek ima ponešto se nađe, ali slabo. Da nešto moraš stići, ne mereš, ali moraš uzeti vreće brašna. Da ne bude glada. Mujo je jedini muškarac u porodici Hrustanović koji je preživio srebrenički genocid. 60 dana skrivao se po šumama. Došli smo u Kladanj. Tačno 11. septembar, posle dva mjeseca pada Srebrenica. Posle dva mjeseca. Sve od tada, Mujo Hrustanović živi po tuđim kućama i kolektivnim smještajima. Njegova posljedna adresa je Ježevac kod Banovića. Život mu je crnji od uglja koji skuplja. Glavno sam ti zaradio 3 marke. Moraš kupiti šećera i kave. Ne, kajem ti za dijete najgore, a za me vas jedno. Sin Muje Hrustanovića odrastao je u kolektivnom smještaju. Ovo su njegove srednjoškolske ocjene i pohvale. Ali je uglavnom odličan učenik bio uvijek. Kako su ti zavrnula ovako mlad? Ono, znam dole, sjeti. Pogledaj. Ma nije mogu ustati, spala da je. Ne spava, laže, ne smije, ne, stidaš ga. On je malo... Tu će prije. Što u sepetici? Ha? Pa ja ti kažem. Evo njega. A evo ga i guramo, kad je išao u školu. Aha, super. Jo, nema bez njega jednoga, kajem. Nisam mogao da gupiš, nisam imao sredstava da gupiš. Pa išao bi on to. Za 20 godina porodica Hrustanović nikad nije dobila ni jednu donaciju. Aplicirali su za kuću, bilo gdje. Ili u Srebrenici, ili u Tuzlanskom kantonu. Nazva on po imenova čovjeka, gdje se inženjer što ima, kaže Mujo Hrustanovića pod tim i tim, reće 209 ili 219. broj, prebaci na Lukovačku opštinu, tamo će da mu se doradi kuća. Isto je riječ moja bilo. I kaj je meni ti slobodan možeš ići. Od tada nikad nikome više pozvao nije. Hrustanović je tako do daljnje gostaju u kolektivnom smještaju. Dvije decenije nakon rata. To je katastrofalno. Katastrofalno stanje. Ako se i poslije 20 godina imaju kolektivni centri, ali to je nažalost vjerovatno jedan propust u politici koja takve stvari toleriše ili koja ide sa sistemima malih ulaganja, izgradnje po 34 kuća godišnje da se ko nešto smjesti i završi. Tako to. Mislim da je to jako loša politika kolektivnih centara i neadaptiranja ili ne obnove kuća ljudima koji su imali kuće, jer mi iz 90. nismo imali nikoga bez kućnika. Izet Hadžić bio je guverner Tuzlansko-Podrinjskog kantona u vrijeme pada Srebrenice. Rukovodio je operacijom zbrinjavanja izbjeglica koje su tih dana bile smještene na Tuzlanskom aerodromu. Mi smo tražili i ja i ministar Cero da se obezbijedi smještaj sa aerodroma da idu u zemlje Evropske zajednice.
Više je bilo to politički jedan potez da se tim ljudima, odnosno sa zemljama Evropske zajednice, kažu da imamo ozbiljan problem u Tuzli, tako dalje. I predsjednik Izetbegović je tad reagovao da se on ne slaže sa takvim stavom ni ministar za izbjeglice Cere, da mi ćemo zbrinuti izbjeglice i tako. Ovo je posljedica te brige. 20 godina nakon rata, Srebreničani žive u kolektivnim smještajima, u drvenim kućama, bez struje, bez vode, bez puta. Prema zvaničnim, ali nepotpunim podacima do kojih je došla afera, najmanje pola milijarde maraka je donirano za Srebrenicu. Da postoji fama oko Srebrenice od samog kraja rata do danas, ona zaista postoji, pa od perioda 95. godine kada sam ja kao dječak izbjeglica boravio na prostoru današnjeg Tuzlanskog kantona i tadašnjeg. Muhizin Omerović dugogodišnji je službenik u općini Srebrenica. U nekoliko navrata pokušao je napraviti bazu podataka donacija. Bezuspješno. Nama je bilo zabranjeno čak i ta baza podataka i nikad nismo uradili. Dva puta smo pokušavali samo inicijativno. Znači, ja i još nekoliko mladih ljudi iz opštine da uradimo tu bazu podataka da bi pokazali, znači, da neki ljudi su dobili previše, da neki drugi ljudi nisu dobili ništa. Međutim, nikad nam nisu dozvolili da uradimo tu bazu podataka. Najdugovječniji srebrenički načelnik Abdurahman Malkić danas pak tvrdi kako donatori nikad nisu željeli položiti račun njemu. Pokušavao sam i od međunarodnih organizacija, drugih implementatora donacija na prostoru Srebrenice dobiti informacije koliko je šta realizirano. Međutim, nije tu bilo uspjeha jer mnogi nisu željeli dati informaciju. Međutim, nakon samo jednog dopisa donatorima, aferi su dostavljeni konkretni podaci. Holandija 124.717.897 eura, Norveška 106.000 eura, Italija 1.500.000 eura, Švicarska vlada 92.556 eura, Evropska unija 10.000.000 eura, Federalno ministarstvo raseljenih osoba 8.049.335 maraka, Vijeće ministara 30 miliona maraka. Vlada Republike Srpske 12 miliona 200 030 maraka. Američka ambasada i USAID 13 miliona 686 333 eura. UNDP implementirao je projekte u vrijednosti 41 miliona 518 359 eura. Dakle, najmanje pola milijarde maraka iz budžeta drugih država, ali i budžeta BH institucija donirano je za Srebrenicu. Gdje je i kako je trošen novac namijenjen žrtvama genocida, saznajte u nastavku afere. Allahu ekber! Kladanj 1998. godine. Ovo je prva dženaza klanjana za srebreničke žrtve. Dženazu namazu u odsustvu nestalim Srebreničanima klanjao je reis ul ulema dr. Mustafa Efendija Cerić. A u prvom safu bili su predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović, armijski general Rasim Delić, predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Ejub Ganić, premijer federalne vlade i predsjednik ovogodišnjeg organizacionog odbora za obilježavanje ove manifestacije Edhem Bičakčić, diplomatski kor islamskih zemalja u Bosni i Hercegovini, kantonalni i općinski funkcioneri Federacije Bosne i Hercegovine. Nekoliko dana kasnije i kilometar dva dalje započeta je izgradnja memorijalnog centra Srebrenica sa sjedištem u ravnim stanovima u Kladnju. Ja nisam lično učestvovao ni u jednom tijelu koje je učestvovalo da donese takvu odluku da tu bude memorijalni centar. Tako da bi trebalo da se vidi koje je to tijelo bilo saglasno ili predložilo ili usvojilo da se tu gradi takav jedan centar i da se, skažu, ulažu određena sredstva.
Nismo mi donijeli, ni to vlada donijela odluka, to su neki ljudi koji su faktički samo inicijativno započeli i faktički prisiljeno da se mora ići, ne bih o tome sad. To su radili ljudi, čak šta više, da tako kažem, na divlje, bez pravljenja posebnog nekog i bilo s kim ugovora. Isjekli su šumu i bili pripremili taj, da kažem, teren, da kažu je to je to tu, nije ni definisan, ni precizno prostor koji je, ni koji je obim, ni šta će tu biti, već hajmo da mi to očistimo, da pripremimo, da kažemo evo može to tu. Tamo je bilo ovako, tamo je bio ovaj čiza, ovaj ravinju od 247.000 je to bilo iznad Kladnja, on malo oni bržuljčići poravnjati, ono trnje onaj skinuto i tako, nije to bilo izravnjato skroz, nego samo skinut kao eto humus, to. A to je radio firma, čini se, Orić je tu bio uključen, njegova firma neka, da li? Jasno. Memorijalni centar u Kladnju, u koji je uloženo oko 250.000 maraka, danas izgleda ovako. Graditelji Izet Arifović Iza i Naser Orić ne žele govoriti o svojim poslovima u Srebrenici. Gospodine Orić, možete samo kratko? Nisam raspoložen. Zašto? Usto na livu nogu. Aha, jesu li raspoloženi da odgovarate na pitanja o zloupotrebama donacija u Srebrenici? Nisam tijel u politici. Niste popizar s tim ništa? Nisam u politici. Okej, hvala. Dvojac Orić Arifović, što direktno, što indirektno, učestvovao je u brojnim građevinskim poduhvatima na području Srebrenice. Do poslova su dolazili uglavnom uz prijetnje i nasilje. Izet Arifović Iza prijavljen je da je 2003. godine zbog poslova pretukao općinskog službenika u Srebrenici. Izete, može samo kratko. Nije ovo predmetu, nego građevinski firma. Nemoj, molim te, a dopusti me. I Naser Orić također imao je fizički obračun. 2007. godine njegova žrtva bio je tadašnji načelnik Srebrenice, Abdurrahman Malkić. Ja i Orić ne komuniciramo od 2007. godine. I kamo sreće da nismo nikad komunicirali. Da li vam je on prijetio lično? To neka bude moja stvar. To ću ja zadržati za sebe. Ćamil Duraković nije imao problema sa Arifovićem i Orićem. Lovačke slike dokaz su prijateljstva. Upravo tokom Durakovićevog zamjeničkog, odnosno načelničkog mandata, okončan je posao na asfaltiranju puta Kragljivoda Krst, čija je vrijednost 1,3 miliona maraka. Posao je dobio Euroasfalt, ali je glavnu riječ vodio podizvođač i Orićev prijatelj Izet Arifović Ćiza. I nećete vjerovati, znajući kako je to rađeno, jako dobro stoji taj put danas kvalitetno. Ja sam mislio da će onaj za godinu dana propasti. Ko je radio? Pa ne znam, tu se različite neke firme izmjenjivale. Znam da je da na kraju to Euroasfalt, mislim, uradio. Na kraju je Euroasfalt to završio i mislim da su oni spasili tu priču, a da je... Ne znam ko je počeo, možda me podsjetite. Izet Arifović, Ćiza? Ne, on je bio podizvođač. Hasan Bećirović bio je općinski nadzorni organ prilikom gradnje ovog puta. Na njega su vršeni pritisci da se potpisuju dodatni aneksi prilikom izgradnje puta, ali i da dokumentacijom pokriva ugradnju lošeg materijala. Pa dobro, sad ne bih ja oko tih pritisaka, možda će me ovo koštati mnogo. Jer bi da me može koštati mnogo. Ne bih. Pa ne bojim se, ali imam ja ipak porodicu, imam ja iza sebe veliku porodicu, dva sina, njihovu porodicu i tako dalje. Pod pritiskom loše projektne dokumentacije i nekvaliteta, na putu Kragljivoda Krst pojavila su se klizišta. Bio je jedan prekid, onda smo ga mi sa UNDP-om dovršili u nekom narednom periodu, neko klizište, neki stotinjak metara je ostalo. Na putu za Šubin nema problema sa klizištem, jer put nikad nije ni asfaltiran.
Proljeće je 2008. godine. Putokaz usmjerava na ovaj put. Autobus išao dva puta, znači išao najveći, išao ujutro. Ovim putem autobus? Ovim putem, znači išao i to malo bolje autobuse. Sevdet Atić prvi je povratnik u selo. Stigao smo nakon 14 km. Od asfalta. U Srebrenici. U Srebrenici 25. Put za Šubin, 8 godina poslije. Malo kroz vodu, pa malo kroz blato. Onda preko potoka. Do povratnika. Asfalta nema ni kvadrata jednog. To je, ja mislim, jedna mjesna zajednica na opštini koja nema ni jednog kvadrata nema asfalta. U Šubinu više svijeće ne gori. Došla je struja, ali to ne znači da im je život svjetliji. Ona je djevojčica bez identiteta. Rođena je u Tuzli prije 3 godine. Nikad nije upisana. Formalno, za državu ne postoji. Suštinski, ona je dijete rođeno u izbjeglištvu, čiji su se roditelji vratili u Šubin. Oko nje su ruševine i neimaština. Drugarica nema, ima samo jedne čizme. To je dobla. Pa kad se dovačilo, kad smo se vratili, jedan čovjek je nam dovukao stvari i dovukao i njoj čizme. Nema ruke. Nema. To je sve. Nisam u mogućnosti neki nešto da je priopštim sad, da ne mogu. Kad odijem u Srebrenicu dodak, u trgovinu kupim što mogu. 2, 3, 5 čipsova, flašu soka i to je to. Čvrsto vjerovanje u bolji život drži ih ovdje. Daleko od kampanja, projekata i laži. U martu su se vratili iz izbjeglištva. Bolje mi je ovam. Tamo sam još gore živio nego ovo što je sad. U selu Luka ni voda ne teče. Bazen za vodosnabdijevanje je izgrađen. Donatori iz Katara su pričvrstili tablu, Japanci položili cijevi, ali vode nema. Ljudi se pate, znači donose sa starinski oni korita koja su voda dovedena u selo i odatle se voda nosi i to je to. Mi smo kao lokalna zajednica kandidirali taj projekat i to je rađeno što se tiče lokalne zajednice. Vode nema iz razloga što su sada kuće koje su poredane u tom selu. Ovdje je bio cilj riješiti vodozahvat i napraviti glavni centar za snabdijevanje, od čega se nastavlja dalji projekat, jer nismo mogli za veći iznos kandidirati projekat nego za iznos od 30.000, gdje se voda akumulirala na jedno centralno mjesto odakle treba da se razvodi lično do kuća. Evo da. Šta je? Koliko stoji? Pa evo od prošle godine. Ovdje se izmijenilo, ja mislim, ja ne znam više ko bi se trebao ovdje više doći. Znači, svi su dolazili iz Srebrenice, su dolazili. Dolazili su iz Sarajeva, dovodili su ljude koji su trebali projekat raditi. I
šta je dalje, ja ne znam, vjerujte, ovaj predsjednik koji je umro, ja dalje ne znam šta on se je borio, ali evo vidite da nemamo vode. Vode u selu nema, a donirani materijal propada. Propada materijal. Ja ne propada opštinski materijal, nego propada, možda, ja sam čuo da su neke organizacije tipa Džajke, tipa ove organizacije katarske, neke, to je van institucionalni rad, dakle to je nevladna organizacija ili je organizacije koje su dodatno kupovale materijal, ali to se već tiče domaćinstava. Ono što je lokalna zajednica radila je riješila je centar za snabdijevanje sela. Objekat se ne koristio, objekat je van funkcije. Ono što je 45.000 uloženo, što je uloženo gore, što je dato, to se ne koristi. Jer ne može ni funkcionisati tehnički, ima nedostataka koje treba otkloniti i to ne može funkcionisati. Ono ne može funkcionisati, nema šanse. Nije obaveza opštine niti lokalne zajednice da svakoj kući privatno dovede vodu i priključi. To bi već bilo previše razmaženosti za stanovnike, evo ako hoćete iskreno. Živi u Luci, nije razmažen, iako ga odmilja, zovu Ako. Ako! A? Jesi umorio? Jesi. Jesi pjesmicu naučio? Jesi. Sigurno? Dobro je. Muhamed Sinanović svako jutro vozi sina u školu. 25 km u jednom pravcu, 50 svaki dan prelazi. Blato, magla i godina proizvodnje Golfa dvojke baš i nisu neke prepreke u odnosu na ovu. Šta ćemo sad? Sad ćemo ovo da rasjeći. Uz nadzor Prvačića, prepreka je savladana. A sat kasnije ukazala se i škola. Još jedno dijete imam 3 mjeseca. Najgora je daljina. I dok Muhamed satima, u 25 km udaljenim podravanjama, čeka sina da završi sa nastavom, u njegovom selu Luka prazna je škola. Nikad nije otvorena. Mi smo kao lokalna zajednica upućivali dopis upravo zbog specifičnosti Luke, koja je 60 km udaljena od grada, da se unatoč manjem broju nego zakonom propisanom otvori škola u Luci. Nažalost, nismo dobili tu saglasnost, tako da je ministarstvo nadležno za te stvari, a ne lokalna zajednica koja je, sjećam se u periodu, ja mislim da je tada načelnik bio Malkić, da je vlada Crne Gore ili neko investirao u tu školu i obnovio je. Nakon toga je korištena jednim dijelom kao mjesna zajednica, a drugim dijelom je planirano da se nekad otvori područno odjeljenje, od čega ne odlučuje lokalna zajednica da li će postojati ili neće, nego ministarstvo. Čemu sad služi? Pa ja ne znam, ničem očito. Škola ne radi, mora se odluči. Solilo je oko 15 porodica. Nema perspektive. I u sportu je slično kao u školstvu. Mada je ovdje intervenisala i policija. Fudbalski klub Guber Srebrenica jedan je od najstarijih u državi. Samo 2010. godine u rekonstrukciju gradskog stadiona uloženo je 160.000 maraka. U zbiru sa ulaganjima ranijih godina dolazimo do cifre od 380.000 maraka. Najveći dio novca kojeg je doniralo Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, utrošen je
na svlačionice. To morate pitati Malkića, on je bio u tom periodu načelnik. Jesu započete, isto to. To od vijeća isto nisu započete, isto tako ja sam otišao, oni su to onda prekinuli raditi, kamo sreće da su završili. To kad sam ja čuo da je to potrošeno 160.000 maraka, ja sam našao taj ugovor tu. Ja sam ošao u policiju i prijavio. Policija je to predala tužilaštvu. Provjere bile, što se mene tiče, ja sam završio svoj dio i uredno bilo, ali projekat je obustavljen, nije završen do kraja. Izvođač radova bila je kompanija TB Engineering iz Breze. Urađeno je to koliko urađeno i sve je urađeno. Znači tu nije ni jedan kamen bio da nije dovučen, a da je naplaćen jer nije to smio, ne smije to raditi. A nema slačionice? Pa mislim da ta sredstva koja su bila planirana za slačionice nisu ni utrošena. 7 godina poslije, slačionice u koje je uloženo 160.000 maraka izgledaju ovako. Nije završeno dole to, onda se postavljeno, ponovo se vratili u one stare slačionice. Fudbalsko igralište u selu Sučeska. 10.000 maraka uloženo je u njegovo saniranje. Izvođač radova, ponovo TB Engineering Breza. Pa jesmo, ali to nije uopšte puno para. Ne sjećam se sad koliko, ali to je malo. 10.000 maraka? Pa čini mi se. Nema ništa sa parama. Pa zato što da bi se uradilo jedno igralište trebali u stotine hiljada maraka, da bi se uradile drenaže, da bi se uradile. Mi smo samo skidali zemlju, odvozili i čini mi se travu posijali, jer je to bio jedan brijeg od kojeg se napravilo igralište. Ja sam došao u sukob sa tim određenim firmama tipa Tuzlić, kako se zove ta kompanija, čovjek koji je jako onako bahat i površinski radio, i onog momenta kada je meni udario šakom o sto, misleći da sam ja neko od tih mojih prethodnika, tu je došlo do sukoba i ja sam raščistio sve odnose sa takvim firmama koje su kod mene bile na crnoj listi, ništa s njima nisam želio raditi. Najviše poslova Halil Tuzlić dobio je tokom mandata Abdurrahmana Malkića. Put za Sučesku jedan je od poslova koji je izvršio Tuzlić. Taj putni pravac koji on radio i koji, naravno, a kasnije čini mi se i sa vijećem ministara, isto to sredstvima vijećem ministara, on radio jednu dionicu tog puta. Naravno, nikad nije urađen kvalitetno i nikad nije urađena projektna dokumentacija kvalitetno, jer smo radili da to uradimo, da imamo asfalt. I onda je put, naravno, nakon nekih 6-7 godina, evo, prva ona poplava 2012. kad je bila već na par mjesta su klizišta uradila svoje, pa onda 2014. i onda je sad put jako loš na nekoliko mjesta. I što se pojavila 2-3 klizišta na tom putu, ne može se pripisivati meni, već bi trebalo se pripisivati njemu, što nije održavao put i radio klizišta na vrijeme. Put je 95% u stanju prometa. Danas put za Sučesku izgleda ovako. Nakon samo nekoliko godina, veći dio puta je propao. Kao što su propale i fasade u gradu. Ja ne znam da su pale ove nove fasade, možda je to iz nekog bivšeg perioda. Jesu otpale fasade, da, ali kako? Fasade na 11 zgrada u Srebrenici urađene su tokom mandata Abdurrahmana Malkića. Dio posla uradila je firma TB Engineering, a dio Pole Tilijaš, koji je bio u vlasništvu predsjednika opštinskog odbora SDA Srebrenica, Hamdije Fejzića. Točno da sam radio fasade. Ali u tom momentu ja nisam bio vlasnik firme, posle 2008. godine sam vodio tu firmu još,
do 2012. godine. Najgdje polovinom 2012. Koliko je bilo vrijednost posla? Ne mogu se sad sjetiti koliko je vrijednost posla. Ako vam treba, to može firma da dostavi sve vrijednost posla. To je nekih 200... 75.000, tako nešto, ili 570.000. Nisu to neka ni velika sredstva. Isto fasade rađene gdje je potreban stiropor, mrežica, ovo ono, to je više bile fasade koje su postojeće, bile i rekonstrukcija zgrada tih fasadnih dijelova vanjskih sam. Ovako danas izgledaju rekonstruisane fasade. A ovako izgledaju kompanije koje su dobijale poticaj za zapošljavanje u Srebrenici. Ovdje je bilo sjedište kompanije Malić Turs, koja je dobila poticaj od općine Srebrenica. Malić Turs, to je potičar jedan, ali ne znam šta je radio, nije radio ništa. Gledate spisak fiktivnih firmi koje su dobile, a potom, prema sudskoj presudi, zloupotrijebile novac namijenjen za zapošljavanje. Pa negdje oko 500.000, po mojoj procjeni, sigurno je otišlo u pogrešnom smjeru i, nažalost, danas smo oštećeni za ta sredstva jer ne možemo izvršiti povrat, odnosno izvršenje presuda koje smo dobili na sudu. Sjedište firme Dirmed trebalo je biti u ovoj zgradi. Iako je vlasnik bio na crnoj listi UNDP-a zbog ranijih zloupotreba, u ovom projektu ipak je dobio novac. Po programu sam trebao zaposliti troje, ja sam zaposlio 6. Mi smo potpisali ugovor, uopšte nismo bili osigurani. Znači, uslov je bio da nas osigura od prvog dana kad smo počeli u NDP, je takav dogovor bio. Na koliko vremena? Na 13 mjeseci. I poslije toga on je na osnovu toga dobio mašine. Unatoč tome što je dobio 100.000 maraka, Dirmed nikad nije proizveo ništa. To je nekad bila moja firma koju sam ja to davno, 2012. Ja mi si raštio sa svim tim, sve to stavio prestanak. I Hamdija Malkić papire o svojoj firmi stavio je u ladicu. Hamdija Malkić, to je moj brat. Da li je on dobio novac iz budžeta? Ne. Nikad. Dokument iz 2009. godine dokazuje da je firmi MP12, čiji je vlasnik Hamdija Malkić, odobreno 60.000 maraka poticaja iz budžeta Tuzlanskog kantona, a preko općine Srebrenica. MP12 danas ne postoji. U poslovnom prostoru je kladionica. A u ovom poslovnom prostoru nekad je bila turistička agencija Guber Tours, čiji je vlasnik Amir Mehmedović. Gera? Naravno da je spoznat, kako će biti neznati rođak. Ovo plovilo kupljeno je budžetskim novcem i registrovano je na Malkićevog rođaka Geru. Dio sredstava je dala općina, da li 10 ili 20.000, nešto međunarodne organizacije i nešto. Znam da je bilo na neke, oko 60.000 je plaćeno taj dio. I tu sam bio na neki način ponajbolje uključen. Malkić je bio uključen i u podjelu motokultivatora, koji je prilikom posjete potočarima donirao bivši pakistanski predsjednik Pervez Musharraf. Zajedno smo bili ja, on i Haris i Leđić i razgovarali smo šta je to najnužnije Srebrenici i rekli smo da je to poljoprivredna mehanizacija. Član komisije za podjelu 1000 motokultivatora bio je Muhizin Omerović. Vrijednost donacije bila je 10 miliona maraka. Pa to svi znaju, 10 milijuna. Znači ja sjećam da u Zenci, znači ja ne znam kakve su bile procedure i da li je bio tender, je li bio tender, nije bio tender, ko je dobio znači na tom tenderu, ali znam da je ITC isporučivao znači motokultivatore i ja znam da je čini mi se cijena tog jednog motokultivatora koji je isporučivao ITC bila 7200, čini mi se, ili nešto tako. Uglavnom nije bila više, 7200 do možda do 7300 maraka. To je oficijalna cijena bila. Šta je bilo sa tim ostatkom novca, ja ne znam. To je bilo 5 miliona dolara. Kad je se izvršila neka konverzija,
Znam da je bilo problema oko PDV-a i ostalo nešto i da kad se izvršila konverzija, moguće da je 7,5 miliona i da je to eto neki onda oko 1000 motokultivatora. No osim spornih konverzija doniranog novca, problema je bilo i prilikom odabira korisnika. Načelnik Malkić nikad nije dozvolio da odemo na teren. Ja sam tad rekao, ja neću potpisati ništa. I mi nismo potpisali ništa na kraju. Nijedan od nas od članova komisije, sve je potpisao načelnik Malkić, on je preuzeo na sebe. Ja, mi smo mu predali te ispise. Ja sam rekao, ja ovako neću raditi. Sad ću, rekao, poslati dopis pakistanskoj ambasadi da spisak nije u redu i da se poništi. I to sam uradio i to je poništeno. Ja sam otišao na hađ, mandat mi istekao i onda su raspodjelu motokultivatora radili drugi. U procesu bilo uključeno, znači, Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice. U to vrijeme na čelu tog ministarstva je bio gospodin Safet Halilović, udruženje majki enklava Srebrenica i Žepa, znači na čelu sa gospođom Munirom Subašić. Pa ona je imala tu takozvanu neku konsultantsku ulogu u tom smislu da pomogne i prvih 50 freza je dato simbolično da oni podijeli. Mi dijeli s Malkićom i Malkić s nama. Munira Subašić i njeno udruženje sa sjedištem u Sarajevu godinama imaju jednu od najznačajnijih uloga kada je u pitanju Srebrenica. Učestvovala su u realizaciji brojnih projekata finansiranih iz budžeta i budžetskih institucija. Da li je udruženje ikada dobilo neku finansijsku pomoć od državnih institucija? Ne. Nikad? Nikad nismo ni tražili. Prema dokumentaciji državnih i entitetskih institucija, udruženje Pokret majki enklava Srebrenica i Žepa dobilo je novac 2004. dva puta 2008. te jednom 2012. godine. I to za projekat Edukacija u oblasti ljekovitog bilja. Osim toga, od BH Telekoma udruženje je dobilo 300.000 maraka. Znaš šta, stvarno, ne mislim tebi je poslali, ali stvarno da ti kažem nešto, ovo je stvarno bezobrazluka. Ljudi šta da bivaju? Mi smo dobili tu jednu donaciju prije 15 godina i to se stalno priča, ako da je to ne znam šta. I to BH Telekom, ako je nama dao, šta ima veze što nam je dao? Koliko smo mi dali BH Telekomu za 15 godina? Mi imamo 3-4 telefona, sve nešto plaćamo. Da su i saradnice Munire Subašić bile privilegovane, dokazuje i slučaj Zumre Šehomerović. 2007. godine ona je dobila donaciju od vlade federacije i to po sistemu ključ u ruke. U doniranoj kući u Srebrenici danas niko ne živi. A kuće onih koji su se vratili izgledaju ovako. Mujo Hasanović jedan je od prvih povratnika u selo Sućeska. Nedavno je aplicirao za donaciju kod federalnog ministarstva za izbjegla i raseljena lica. Znači, ja sam planirao farmu za uzgoj tog pilića ovdje dole ispod kuće, jedno 100 metara. Znači, kupio sam dio zemljišta gdje planiram da izradim farmu pilića. Projektna dokumentacija je pokazala da bi farma površine 350 kvadratnih metara trebala koštati 120.000 maraka. Iako je prihvaćena njegova projektna dokumentacija, Muji Hasanoviću je ponuđeno potpisivanje ugovora prema kojem izgradnja farme istog kapaciteta i iste površine košta 200.000 maraka. Kako se pojavilo još 80.000? Pa... To se i mi pitamo, kakve su cijene date, šta je rađeno, ja ne mogu da shvatim da su cijene koje su prihvatili, znači na 127.000 maraka koji je projekat odšao, znači prihvatili su te cijene u početku, nakon provedene procedure tendera,
izašlo je znači na 202.000 marke, pa onda kasnije smanjeno na 198.000 marke. I to nije sve. Mujo Hasanović ne bi dobio ni jednu konvertibilnu marku. Kompletan iznos bio bi prebačen na račun firme Seta Inženjering iz Zavidovića. Uz napomenu da bi Mujo Hasanović na račun te firme trebao uplatiti skoro 80.000 maraka. Znači, to je projekat koji zasigurno nema budućnost nikada. Promašen projekat, promašena investicija, a što neko učiniti. Sa ovakvim projektom, znači, on nas zasigurno goni odavde. Most preko Drinjače, mjestu Glodi kod Zvornika, jedan je od simbola Srebreničkog marša. Ove godine, federalni ministar za izbjegla i raseljena lica Edin Ramić odlučio je da renovira most. U saradnji sa UNDP-om smo realizirali dva mosta, dakle jedan je ovaj koji imamo iza naših leđa, koji će koristiti za teretni saobraćaj, imamo gore Visočije, jedan most koji za nas ima simboliku zbog toga što je to most bio pješački preko kojeg su prešli mnogi oni koji su izlazili iz Srebrenice 95. godine u maršu tada smrti. I to je sada most preko kojih mnogi odlaze u Srebrenicu putem Marša mira. Tako da je za nas bio to projekat koji smo svakako htjeli podržati i podržali smo ga u saradnji s UNDP-om. Nakon presjecanja Vrpci, simbol srebreničkog proboja izgleda ovako. 500 metara dalje nalazi se drugi most, izgrađen budžetskim novcem. No preko tog mosta možete samo u restoran kojeg je simbolično otvorio ministar Edin Ramić. No nije most na Drinjači jedini srebrenički simbol koji je zloupotrijebljen. Imam ove suvenire što su... Fazila Efendić dane provodi u svojoj radnji kod memorijalnog centra u Potočarima. Ako ja radim, onda normalno spotičem i druge da radi, da proizvodi, i to je jedan krug, zajednički uspjeh. Evo, gledamo, nema cvijeta nigdje. Cvijeta? Pa sad cvijet se, da ne prodaje, prodaje, ali imaju žene i koje rade, heklaju i one to i prodaju. Ovdje? Pa dođu i ovdje, pogotovo za 11. juli ne može se proći od cvjetića. Riječ je možda o najvećem pranju novca u postratnom periodu kad je Srebrenica u pitanju. Dakle, ako je jedan taj cvijet 5 maraka, samo zamislite koliko je ti cvjetova prodato i ko ima kontrolu nad tim, koji prodaje, koji radi. Cvijet se proizvodi u Gračanici, u udruženju Gračaničko keranje. Neko je kidnapovao sam izgled memorijalnog centra, sakralni dio, dakle ako ga pogledate iz zraka vidjet ćete da je to u obliku cvijeta. Tadašnji Rej Sulema, gospodin Cerić, je došao na ideju tog cvijeta i uradio ga je dal sa svojom svastikom, dal sa svojom sestrom. Ja vam moram otkriti jednu tajnu koja nije tajna. Ja sam sestra Rej Sulema Mustafa Cerića. On je ideolog srebreničkog cvijeta, ali ga nije on izmislio, nego ga je samo prekopirao jer je znao da groblje, da mezarje izgleda kao cvijet. Vjerovatno je imao povjerenje u udruženje Gračaničkog keranja, a evo moram reći, imao je povjerenje u sestru. Znao je da ja taj mog zadatak podnijeti. Znam da je bio jedan incident gdje majka Fazila Efendić, koja je izgubila svog sina i muža, je počela da kera taj cvijet. Međutim, kad je ova vlasnica tog udruženja ili predsjednica tog udruženja vidjela cvijet kod nje da prodaju, od toga je, dakle, počela je svađa, ona je njoj zabranila da proizvodi. Ide tu tužbe, ide tu opomena i opet smo mi nekako blagi, pa idemo opominjemo, pa onda na kraju evo treba da tužimo, treba sad da se bavimo tim. Dešava se da udruženje iz Gračanice uzurpira ili kidnapuje vlasništvo
srebreničkog cvijeta koji je izgled memorijalnog centra iz vazduha gledajući i danas one su vlasnice toga, a mi ćemo učiniti sve da to vratimo u instituciju memorijalnog centra koji je jedini legitiman i legalan da ima vlasništvo nad tim cvijetom, a ko će ga i pod kojim uslovima proizvoditi i koliko će ga na kraju krajeva cijeniti, ja mislim da je 5 maraka ogroman iznos za taj cvijet. Pa ja ne bih željela ugroziti gospođu i njihovo udruženje Gračanske kere. One treba da rade i neka radi, a neće niko ničiju na faku ni umanjiti ni uvećati.